Krasanpolju kod Bratunca živi dvočlana šehidska porodica, Nana Mira i njen sin Nesib Demirović, sami bez igdje ikoga. U agresiji na Bosnu i Hercegovinu Nesib je izgubio oca. Njegova majka Mira prije nekoliko godina doživjela je nezgodu i od tada je teško bolesna. Sav teret izdržavanja porodice pao je na Nesibova leđa, iako i sam nije u najboljem zdravstvenom stanju. U porodičnu kuću su se vratili 2005. godine i od tada u kući nije ništa renovirano. Koristili su samo jednu prostoriju koja nije adekvatno opremljena. Saznavši za ovaj slučaj, humanitarna organizacija Help Others Salzburg, nadajući se pomoći donatora, odmah je krenula u akciju. Volonteri ove organizacije su proteklih nekoliko dana od rane zore do kasno uvečer radili kako bi što prije ovoj porodici obezbijedili normalne uslove za život. Volonteri humanitarne organizacije Help Others su u potpunosti sanirali prostorije u kojima boravi. Okrečili zidove, sanirali plafon, zamijenili dotrajale instalacije. Dopremili kuhinju, volonteri su ugradili i laminat te ubacili potpuno nov namještaj. Šporet na čvrsto gorivo, nov televizor, zamijenili sobna i ulazna vrata. Nije ništa rađeno od 2005. godine, skoro 18 godina. Bilo je potrebno da se uradi, da se opremi, da se stvari bilo kakvi uslovi za život. Nismo imali, vidjeli ste i sami u čemu smo živjeli, kako je bilo, šta je, i eto. Uradili su nam kuhinju, kupatilo, hodnik, plafon, ormane, ovo tepi, ovaj namještaj, šporet. Organizaciji koja nam je pomogla, uradila, hvala puno. Hvala ljudima ovi koji su nam uradili, majstorima i tako. Puno se zahvaljujemo, jeste.
Ja se zahvaljujem i organizaciji i ljudima koji su nam pravili i eti koji su nam u susret izišli i eti. Pored svega navedenog, humanitarna organizacija Help Others je za Nesiba organizovala i dan iz snova. Prvo smo posjetili jedan od obližnjih butika u Bratuncu gdje je Nesib izabrao garderobu i obuću. Jaknu, duksericu, potkošulj, patike i pantur. Je zadovoljno? Prezadovoljno. Hvala puno. Jel se odgovara? Sve mu odgovara, sve u redu. Nakon kupovine uslijedio je ručak. Dan iz snova smo završili posjetom frizeru. Ovom prilikom se zahvaljujemo svima onima koji su na bilo koji način pomogli u realizaciji ovog apela. Također vas molimo, ukoliko ste planirali donirati sredstva za ovu akciju, da ista preusmjerite na neki od naših budućih apela kako bi pomogli ugrožene porodice širom naše prelijepe države. Allah imanet, vidimo se svako dobro. Eto. Hvala vam. Hvala i vama. Allah imanet, nemojte šta hoćati. Nemam šta, da ste zdravi, živi, brakom, svi. Amin, i vi.